Predsjedniče, poštovana skupštino, uvažene građanke i građani, poštovani ministre. Poslaničko pitanje liberalne partije i najjače partije u skupštini opštine Gusinje, partije za Gusinje, glasi: što se događa sa izgradnjom puta od Plava i Gusinja do Podgorice preko Albanije, čiji je završetak najavljivan za kraj 2012. godine i kojom se ta udaljenost skraćuje preko 3 puta sa sadašnjih 190 km. Obrazloženje: put koji građani, odnosno građanke opština Plav i Gusinje, sanjaju vjekovima, a kojim rastojanje do Podgorice umjesto sadašnjih 190 km skraćuje 3 puta, ima velike šanse da bude izgrađen preko teritorije Albanije, dugo se najavljuje, a tadašnji ministar saobraćaja Crne Gore je obećao da će biti u funkciji 2013. godine. Riječ je o putnom pravcu Plav, Gusinje, Vrmoša, Tamara, Dinoša, Podgorica. Inače, stari karavanski put od Gusinja preko Albanije 1948. godine zatvorio tadašnji albanski predsjednik Enver Hoxha. Vlada Crne Gore je na sjednici održanoj prije nekoliko godina usvojila informaciju o inicijativi za povezivanje puta Podgorica-Gusinje preko Republike Albanije. Imajući u vidu značaj koji za stanovnike Plava i Gusinja ima direktno povezivanje sa Podgoricom, kao šansa za bolju valorizaciju prirodnih i turističkih potencijala i ukupan razvoj ovog kraja, vlada je tada zadužila Ministarstvo vanjskih poslova i evropskih integracija da u saradnji sa Ministarstvom unutrašnjih poslova pokrene inicijativu sa albanskom stranom oko otvaranja graničnog prelaza Grabon za Trijebačka Cijevna. Put Gusinje-Podgorica preko Albanije za građane sjevera Crne Gore, ali i za cijelu državu od neprocjenjive važnosti. Inicijativu za izgradnju ovog puta, koji ima ogroman značaj za sjever Crne Gore, prije više godina pokrenula mjesna zajednica Gusinje i partija za Gusinje preko njihovog predsjednika, doktora Rusmina Laličića, koji su uložili ogroman trud, naravno uz vladu Crne Gore i resorna ministarstva, da se ovaj veliki projekat konačno realizuje. Jasno je da je kod ovog projekta neophodna velika i sinhronizowana saradnja dvije prijateljske države, Albanije i Crne Gore, ali i značajna ulaganja. Inače, dionica puta Gusinje-Podgorica kroz Albaniju je duga 23 km, a kroz Crnu Goru oko 30 km. Treba istaći da će taj put prolaziti kroz predjele koji ga sami po sebe obezbjeđuju od elementarnih nepogoda, a važan je za Crnu Goru i kao alternativni put pored sadašnjeg uz kanjon Morače i budućeg autoputa. Elementarne nepogode, ali i česti zastoji zbog saobraćajnih udesa, su više puta pokazali da je alternativni put neophodan. Taj put otvara i vrata velikim investicijama u sjevernim opštinama, s obzirom na to da su sa tim putem na pragu prave valorizacije turističkih potencijala tog kraja. Isto tako, mnogi Gusinjani, Plavljani koji žive i rade širom svijeta žele da svoj kapital ulože u razvoj ovih opština i tako se stvore uslovi za otvaranje novih pogona i preduzeća, a time i zapošljavanje mladih ljudi sa ovih prostora. Izvinjavam se, malo sam prekoračio, potpredsjedniče.